Oko 100 biciklista iz klubova širom Srbije okupilo se u Šidu na državnom prvenstvu u okviru kojeg su održana takmičenja u disciplinama MTB kratke staze i hronometar. U prvom delu takmičenja biciklisti su imali idealne uslove, dok je već nakon podneva trka kratko prekinuta zbog jakog vetra i kiše. Prekaljenim uspešnim sportistima klizava staza nije pričinjavala posebne poteškoće. To su, kažu, čari ovog sporta. Kakvi su rezultati do sada bili? Pa na ovoj prvoj trci, na takozvanom short korsu, imali smo u seniorskoj konkurenciji srebro i bronzu, a u juniorskoj konkurenciji srebro. Prve dve trke su bile odlične pošto su vremenski uslovi bili sjajni, znači sunčano, ali onda u toku moje trke odjednom se sve promenilo pa je došlo do nekog prekida, eto sad smo nastavili. Vidimo, spremni ste, nastavljate? Da, zagrejali smo se pa idemo dalje. Vozili smo short track prvu trku, to sam pobedila, a sada vozimo hronometar kvalifikacije za eliminator. I šta se očekuje? Pa vidjet ćemo, nadamo se najbolje. Domaćin trke bio je MTB klub Jednota iz Šida uz podršku Biciklističkog saveza Srbije. Trka je protekla po planu, bez problema i većih povreda učesnika. Prvi deo trke je protekao veoma dobro, s obzirom da smo imali lepo sunčano vreme, pa smo napravili pauzu neki od pola sata kad je bio pljusak. Sada ponovo imamo relativno suvo vreme, ne pada kiša, tako da se nadam da će ostati do kraja. Ovaj drugi deo trke sada počinju seniori, pa onda zatim sve mlađi i mlađi takmičani, tako da se nadam da će ovo proteći sve u redu, kao što je bilo do sada, nije bilo nekih padova i povreda. Sanitet imamo posla i to je ono što najbitnije, da su svi završili dobro. Idemo sad još ovaj sprinterski deo gdje se vozi samo jedan krug, brzinski deo gdje se vreme meri na štopericu, tako da očekujemo isto tako dobre rezultate kao i do sada. Odziv klubova iz Srbije, pretpostavljam iz cijela Srbije. Iz cijela Srbije, oko 100 takmičara u svih kategorija, od ovih najstarijih mastersa i seniora, pa do ovih najmlađih 9 i 11 godina u konkurenciji dečaka i devojčica, tako da smo zadovoljni s obzirom da ova zadnja trka u sezoni, generalni plasmani se završavaju, sve negdje je tesno, što bi se reklo, negdje je to već završeno, tako da oni što imaju par bodova više ili manje u odnosu na svog pratioca se bore za svaki poen, tako da nađemo se da će najbolji pobediti kao i do sada. Takmičenje je održano za sve starosne kategorije, a po završetku dodeljene su medalje. Bila je ovo posljednja trka državnog prvenstva u ovoj sezoni.